akciji dobrovoljnog davalaštva krvi organizovanoj u Šidu poslednjeg petka u junu odazvala su se čak 64 stanovnika. Krv je dalo 55, među njima 9 žena, a 4 osobe po prvi put su pristupile akciji. Tokom letnjeg perioda zalihe krvi su smanjene, zato je današnji odziv humanih stanovnika Šidske opštine vredan pohvale. Tokom samo jedne operacije potrebno je više jedinica krvi, a kako pacijenti ne bi čekali na operaciju, važno je da ima dovoljnih zaliha tečnosti koja život znači. S obzirom da je sada vreme godišnjih odmora, školskih, studentskih raspusta i samim tim je manji odaziv davalaca na našim akcijama. Stoga mi moramo stalno da šaljemo apel i svim našim redovnim davaocima, a i onima koji to žele da postanu, svim zdravim osobama starosti od 18 do 65 godina da redovno prate održavanje, pošto mi imamo mobilne ekipe na teritoriji cele Vojvodine, i da dolaze kako bismo naše zalihe učinile stabilnim i naše pacijente koji čekaju na krv bezbednim. Koja je krvna grupa najpotrebnija ili su potrebne sve podjednako? Nula krvna grupa i krvne grupe sa negativnim RH faktorom, ali i sve ostale krvne grupe su naravno uvek potrebne i svi ostali davaoci drugih krvnih grupa su dobrodošli. Šta je najčešći razlog zbog čega morate odbiti davaoca do nekog narednog puta? Pa možda najčešće u ovom letnjem periodu jesu niže vrednosti hemoglobina. To jeste vrednosti koje su ispod naših granica za davanje. Za žene mora da bude minimalna vrednost hemoglobina 125 grama po litru, za muškarce 135 grama po litru. I sada kada je ovaj period, kada je promene vremena, vrućine, rad, fizički napor, umor, sve to može da se odrazi na vrednosti hemoglobina i najčešće nam je to uzrok i razlog odbijanja. Redovna akcija davalaštva krvi protekla je po planu. Najviše je prikupljeno jedinica A pozitivne grupe. Naredna akcija u Šidu biće organizovana 26. jula.